U Jagodini je u okviru operativno-taktičke vežbe snaga sistema zaštite i spasavanja Sistem 2021 organizovana vežba spasavanja nakon zemljotresa. Zemljotres intenziteta 7 stepeni Merkalijeve skale pogodio je Jagodinu, a najugroženije je bilo naselje u industrijskoj zoni pored autoputa. Nije bilo poginulih, ali je bilo povređenih, pa je zadatak u ovoj vežbi bio da se pruži medicinska pomoć radnicima okolnih fabrika, da se pruži pomoć povređenima u saobraćenoj nesreći koja je nastala zbog podrhtavanja tla i panike vozača, kao i da se saniraju posledice curenja goriva na benzinskoj pumpi i požara koji je izbio. U vežbi su učestvovali pripadnici policije, vatrogasci, Crvenog krsta, hitne pomoći, civilne zaštite i ekipe javno-komunalnog preduzeća Standard, svako sa svojim delom zadatka. Za zbrinjavanje povređenih u ovoj vežbi bile su zadužene ekipe hitne pomoći Jagodinskog doma zdravlja. Veoma bitan i edukativnog karaktera događaj gde smo mi učestvovali i mislim da smo pokazali zavidno znanje i također naravno uvek možemo da odreagujemo kako treba u ovakvim kriznim situacijama. Volonteri Crvenog krsta u Jagodini takođe su pružali medicinsku negu i psihosocijalnu podršku. Mislim da ovakvih vežbi treba da bude mnogo više, prosto da se profunkcioniše, da sve strukture koje imaju zadatke mogu zajedno to da urade i da pokažu da smo ipak spremni za neke situacije koje se ne dešavaju samo drugima, nego mogu da se dese i nama. Za koordinaciju svih službi bio je zadužen gradski štab za vanredne situacije. Na kraju vežbe održana je smotra svih učesnika, a njih su pozdravili članovi Jagodinskog štaba za vanredne situacije i čestitali na uspešno urađenoj vežbi. Konstatujemo da je dobro organizovan i da su učesnici požrtvovano iskazali svoju humanost i pomogli da su u datom trenutku učini sve kako bi se posljedice ovog zemljotresa otklonili. Zato štab ocenjuje ovu današnju pokaznu vežbu ocenom vrlo dobar. U Pomoravskom okrugu vežba je održana u Jagodini i u Paraćinu, a u Srbiji ukupno na 50 lokacija u 24 grada i 26 opština.